Pa razgovori su veoma teški. Dakle, veliki, ogromni pritisci. Mi smo na početku dobili nikada gori papir od kada su krenuli pregovori sa kosovskim Albancima. Dakle, nikada gori papir, 16 tačaka je na stolu, od čega 10. tačka podrazumeva međusobno priznanje. Veoma malo ekonomskih tema, tačno ono što je predsjednik Vučić znao na osnovu podataka koje je dobio od obaveštenih izvora da će teme da budu ne samo ekonomski, nego upravo ta tačka 10 koja se odnosi na međusobno priznanje.